U sredu će se ciklon sa severa Italije premeštati preko Hrvatske i Bosne i Hercegovine i od popodnevnih sati uticaće na vreme u Srbiji. Biće uslova za kišu i pljuskove, a na planinama iznad 1500 metara kiša će preći u sneg. U sredu nema bitnije promene u temperaturnom polju i dalje iznad nas ova umereno topla vazdušna masa, ali već od četvrtka stiže svežiji vazduh i spušta temperaturu za 5 stepeni. 6. martovskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti promenljivo oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima. Više padavina očekuje se uveče i noću na jugozapadu i zapadu zemlje, kao i u delovima Šumadije. Na planinama iznad 1500 metara kiša će preći u sneg. Jutarnja temperatura od 2 do 8 stepeni, najviša dnevno od 14 do 17 stepeni.